Trebinjska publika je bila u prilici da prisustuje otvaranju festivala mediteranskog i evropskog filma, već prve večeri doajenu jugoslovenskog i srpskog glumišta Mileni Dravić, koja je otvorila festival, uručen je Zlatni platan za izuzetan doprinos evromediteranskoj kinematografiji. Dravićka je svoju glumačku karijeru započela upravo u Trebinju 1959. godine, kada je snimala svoj prvi film Vrata ostaju otvorena u režiji Františeka Čapa. Ne volim jubileje, pa tako tokom svoje duge karijere nikada nisam slavila ni 10, ni 20, ni 30, ni 40, ni 50 godina rada, ali evo, neko je hteo da se ovih 55 godina obeleže. Možda i od gore, iz lovišta dalekih, moj reditelj František Čap, Čeh, koji me je otkrio i koji me je doveo i uveo u svet filma i umetnosti. U svakom slučaju, toliko je prijatno biti ovde, u Trebinju, i u to ime proglašavam drugi festival mediteranskog i evropskog filma otvoreni. Neka je srećan i dugovečan. Kinematografija u Republici Srpskoj nije ni postojala, tako da ovaj festival ima izuzetan značaj. Organizatori festivala su Kulturni centar Trebinje, grad Trebinje i Ministarstvo kulture Republike Srpske. Na otvaranju je rečeno da Republika Srpska treba filmski centar, a to je upravo grad na Trebišnjici. Ono što je vama važno, a to je da mi u Republici Srpskoj nemamo filmski centar, odnosno nemamo instituciju koja bi mogla da promoviše filmske stvaraoce, i da na taj način budemo dio regionalnih projekata, ne samo sa Republikom Srbijom, nego i sa projekte evropske kinematografije preko Juro i Maža. Trebinje je definitivno najjača tačka tog BH Mediterana i smatramo način života, druženje filmađija i taj jedan divni mediteranski duh opijen suncem i vinom, je upravo nešto što ovaj grad može ponuditi i privući druge ljude da dođu ovdje prije svega zbog kulturnih sadržaja. Ove godine smo se potrudili da taj festival imamo, da kažem, za jednu stepenicu više nego što je bio prethodni i da napravimo jednu uvertiru da svaki naredni bude bolji i bolji. Gledalci će imati priliku da narednih dana pogledaju 23 filma iz 15 država koji su podijeljeni u 6 kategorija: mediteranski i evropski film, retrospektive Milene Dravić i Franka Nera, kao i novi srpski film i Hercegovina na filmu. Već sada se zna da je za iduću godinu dobitnik Zlatnog platana Franko Nero, pa ga organizatori očekuju u Trebinju. Naziv filma Vrata ostaju otvorena ujedno i moto ovogodišnjeg festivala.